अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। Draga braćo i sestre, danas pričat ću isto je bitan stvar. Ovo je jedan dio da naš obožavanje, ovo je tahadžud namaz, znači nafil namaz ili pola noćni namaz. Kada čovjek završi obaveza i ako hoće da se ulepša ovo svoje farz, svoje obaveza, onda se radi nešto dobrovoljeno. I dobrovoljeno dijela čuva ovo što je obaveza. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama naredio mimo farz namaza treba da obavljamo, da klanjamo isto nafil namaz. Među nafil namaz najbolji namaz je tahadžud namaz, ovo što se obavlja na pola noć ali poslije pola noć do zore, a prije sabah namaz. I taj namaz isto je nafil namaz, puno se vrijedi kod Boga i ovo bude kao posebno susret sa gospodarom. I časni Kur'an kaže وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. I u dijelu noći također sa ovim Kur'anom klanjaj tahadžud, ovo će za tebe biti dobrovoljeno nafil. Uskoro će to tvoj gospodar staviti na pohvalno mjesto. Ako obavljaš tahadžud namaz, Bog će tebe podariti kao pohvalno mjesto, da je Bog, njemu će biti drago da moj rob radi mene ostavio svoje postelenije i odredio vrijeme da mene spomina. Na ovom svijetu čovjek kada druži sa društvom ili kada ima prilike da sretne sa nekim velikim čovjekom, na primjer predsjednik država, premijer država, načelnik, neka čovjek ako nađe prilike, njemu bude drago da ovo je visoki čovjek mene dao vrijeme. Pogotovo ako čovjek nađe privatno vrijeme. I za tahadžud namaz je takva slučaj da naš gospodar, koji je gospodar za svih svjetova, on nama zove kao da mi budemo privatno kod njega. I kao da obožavamo, kao da tražimo od njega i on kaže ja dolazimo blizu vas. I šta se tiče sledbenika od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, časni Kur'an kaže oni su isto držili taj sunnet od časnih poslanika. Kur'an kaže tatajafa junubuhum anil mazaji yad'una rabbahum khawfan wa taman wa mimma razaqnahum yunfikun. Njihovi bokovi se odvajaju od postelija i oni pozivaju gospodara svoga u strahu i nadi i troši od onog što smo mi dali. Isto na drugom mjestu se kaže inna našijatal lejli hiya ashaddu wat'am wa aqwamu qila. Zaista je stajanje noću najmoćnije za gađanje nafsa pod noge
i jačeg je govora. Kada čovjek radi Boga ostane i od strane svoje mir i onda kako ne može da taj čovjek ne bi obavljaju neki farz ovih stvari, farz dio što je Bog obavezio. Zato ovo prilika tokom mjesec Ramazan treba da imamo, da koristimo. Oni ljudi koji probudi za suhur treba da probudi malo ranije i da ne bude tako da samo jedu nešto i klanjaju sabah i onda spavaju, nego da probudi toliko ranije da obavljaju najmanje 2 ili 4 ili 6 ili 8 nafila. I mjesec dana je dovoljno vrijeme da postane jedna navika u nama. I taj navika, ako mi napravimo, onda možda do sljedeće Ramazan da spojimo i tako da uvijek probudimo za tahadžud namaz. I roditelji treba, kada probudi sebi, da pokušavaju da isto budi svoje djece, da oni isto obavljaju ovo namaz. Hazrat Bilal razillahu ta'ala anhu, on sledbenik od časni poslanik i muezzin, prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: trebate biti redovni u tahadžudu namazu. To je bio put bogobojaznih u prošlosti i sredstva je postizanja blizine Bogu. Poslanik kaže: prošlost, tako pobožni ljudi, oni su obavljali tahadžud namaz i treba da vi obavljate. To je navika koja čuva od grijeha, oklanja nedostatake i čuva od fizičkih bolesti. Oni koji probudi na tahadžud namaz, časni poslanik kaže da Allah čuva od grijeha. Naravno, ako jedan vjernik on planira da probudi na tahadžud namaz, onda on bi poslije jacija na vrijeme bi legao i onda mislio da ja ću probuditi za tahadžud namaz, ja ću spominati mog gospodara i poslije kako možemo da radimo neka loša djela ako već približavamo Boga. I ovo isto je rekao da i čuva od fizičkih bolesti. To se pokazuje da za naše zdravlje tahadžud je isto puno dobro. Prije neko vrijeme ja sam slušao jednom govor od neki naš lekar u Pakistan i on kaže: ja sam bio na groblji od naše džemat i vidim većina tamo ljudi koji leži, uglavnom puno su bili stari ljudi, neko 78, 5, 80, nešto tako oni su živjeli jedan dobro vrijeme svog života. I on rekao, najvjerovatnije je razlog zato što ovi ljudi su bili pobožni ljudi, oni su probudili ranije na sabah i rekao tada bude neki trenutak kada može da bude neki napad, srčani napad ili neki drugi problemi, zdravstveni problemi. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i to je puno bolje za zdravlje. I onda Hazrat Abu Hurajra razillahu ta'ala anhu prenio je kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: naš gospodar se spušta svake noći do najnižnijeg neba. Kad ostane 1/3 noći, Allah kaže: ko će mene prizivati? Pa da mu ja odgovorim. Ko će moliti od mene? Pa da mu ja dadnem. Ko će tražiti oprost od mene? Pa da mu ja oprostim. Ko će tražiti opskrbu od mene? Pa da ga ja opskrbim. Ko će tražiti da mu otklonim teškoće?
pa mu ih ja otklonim. Svemogući Allah nastavlja tako govoriti sve do zore. Ovo je sada jedna najava. Ovo je najava da svaki čovjek kome je potrebno nešto, može da bude taj broj miliona ili nekoliko miliona i milijarde i nekoliko milijarde ljudi. Ako svi stanovnici u svijetu njih je nešto je potrebno, naš gospodar najavio da ja sam spreman da dadnem, samo treba da neko dođe kod mene, samo treba da neko traži od mene, onda ja ispunim sve njihove potrebe. I dalje časni poslanik kaže, najbolji je post nakon Ramazana je post u Allahovom mjesecu Muharramu, a najvrijedniji namaz nakon farz namaza je noćni namaz. Poslije farz namaz najvrijedniji namaz je taj noćni namaz, taj tahadžud namaz. Isto imamo još neki hadis, vjerovjesnik ko prenosi Sehla ibn Sad i kaže, vjerovjesniku sallallahu alaihi sallam je došao Džibril i rekao mu, Muhammade, živi koliko hoćeš, ali opet ćeš umrijeti. Voli koga hoćeš, ali ćeš ga ostaviti. Ne možeš sa nekim družiš zauvijek, moraš da jednog dana da odvojiš. I radiš šta želiš, ali znaj da ćeš za to odgovoriti. Allah vama dao potpuno sloboda. On ne mešava za vaše dijela, ali kaže, znaj da ćeš za to odgovoriti. Ako si radio loša dijela, moraš da budeš odgovoran u tome. I zatim je rekao, Muhammade, čast jednog muslimana je noćni namaz, a njegov ponos je neovisnost u ljudima, da on nema nadu kod ljudi, samo on traži, zato što ako je čovjek počeo da obavlja tahadžud namaz i kada ima veliki gospodar, veliki kralj, on bi tražio od njega, onda nije više imao nada kod drugih ljudi. Prenosi se od Džabira, radhiyallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u noći ima određeno vrijeme u kojem ako rob musliman potrfi pravi trenutak i zamoli Allaha za dobro i ovoga i onoga svijeta, sigurno će mu to dati. Tako je svaki noć. Svaki noć imamo taj prilike da Allah prihvati naš dova. I zato treba da mi pravimo navika, pogotovo možemo sada u toku mjesec Ramazan počinemo. Hazrat Abu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sve mogući Allah kaže, kogod je neprijatelji mog prijatelja, ja mu najavljam rat. Moj rob može biti blizak meni kroz stvari koje ja volim i koje sam ja učinio obavezajućim za njega obavljanjem nafila. Moj rob dolazi tako blizu meni da ga ja počnem voljeti. Kad ga ja učinim mojim prijateljem, ja predstavljam njegove uši kojim sluša, njegove oči kojim gleda, njegove ruke kojim drži i njegove stope kojim hoda. To znači ja ispunjavam sve što on želi. Ako on moli od mene, ja mu dadnem. Ako on traži moju zaštitu, ja mu poklonim zaštitu. Onda Hazreti Aisha radhiyallahu ta'ala anha prenesi i ona je rekla, Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam ni u Ramazanu
ni mimo Ramzana nije klanjao noćnog namaza više od 11 rekata. Ovo 3 su 8 rekata je nafil namaz i 3 su vitr namaz, što obično ljudi klanjaju poslije jacija, ali najbolje bi bilo ako počnemo da klanjamo ovo noćni namaz, onda treba da klanjamo poslije ovo nafil namaza. Naš voljeni običani Mesija al-Islam, on nama kaže, naš džemat treba primiti za obavezu da obavlja tahadžud. Kogod ne može uraditi više, treba klanjati makar 2 rekata, zato što će time imati priliku da čine neke dove. Dove učinjene u ovo vrijeme imaju posebnu djelotvornost zato što su učinjene sa istinskom bolom i u ravnošću. Kada bi čovjek probudio toliko rano, onda na iskren način on bi molio Allah, zato što tada on je sam Bog i kao da Bog je sam i on je sam i on traži od Boga, zato što tada ljudi ne gledaju. Ako nema posebnog bola u srcu, kako čovjek može ustati iz udubonog spavanja? Onda on dalje kaže, ustajanje u ovo vrijeme stvara iskrenu bol u srcu, koja tokom dove izaziva stanje krajni dirnutnosti, odanosti i bola, što za uzvrat može postati sredstvo prihvatanja dova. No onom ko ne mari za ustajanje očito nedostaje bola i patnje, a onaj ko ostaje očito ima bol koje ga budi. On počeo da voli svog gospodara. Onda taj ljubav njega ne dadne da on ostane dugo u krevet. Onda dalje običani Mesija al-Islam također kaže, ustanite noću i molite da vas svemogući Allah uputi svom putu. Drugovi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem također su primili svoju obuku postepeno. Šta su oni bili prije? Oni su bili kao sjeme koje zemljoradnik zasije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzgajao je to sjeme, navodnjevao ga i molio za njih. To sjeme je bilo zdravo i tlo plodno. Ostanite radi tahadžuda, činite dove, ojačajte svoja srca, napustite svoje slabosti i učinite da vaš govor i vaša dijela budu prema Allahovom zadovoljstvu, zato što Allah je čist, on je uzvišen i on je hvalen. I ako bi mi bili blizu svog gospodara, onda ove vrline koji pripadaju Allaha, ove vrline isto bi on nama podario. I kako običani Mesija al-Islam rekao, ovi sledbenik od Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oni su po stepenu, oni su primili ovo Božje boja, kako su živjeli prije Islama i poslije Muhammad sallallahu alaihi wasallam donio jednu veliku promjenu na njih. I zato on kaže, tako treba da postepeno da radite. Dobro dijela treba da mi radimo malo po malo. Ne možemo odjednom da očekujemo da preko noći neko promijeni svoj život, ali mi možemo da krenemo
prema taj put. Zato u početak, ako neko nema navika, da samo da on tako odredi za sebe, da obavlja 2 nafila, ali bude redovno. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto je rekao, kod Boga najvrijednije taj dijelo koja se radi stalno. I da ne cijeli noć obavlja nafila i onda u sabah da se prođe ovo farz namaz, da ne obavlja farz namaz. I farz je na prvom mjestu. Ali ako hoćemo da zaštitimo svoj farz, onda mi moramo da klanjamo isto nafil. To znači nešto dodatno i nafil će čuvati naši farz dio i kao sam prije rekao, lepšati. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako bi falilo nešto od farza, onda Allah će reći, ovo moj rob, on završio nekoliko nafila i dodati taj nafil, ispuniti taj stvar. I tako, inša Allah, Allah će ispuniti naše potrebe, ali za taj svrh je bitno da krenemo prema svog gospodara, da pokušavamo jači budemo vjernik i pogotovo u Ramazan, sada je takva atmosfera je lijepa i moramo da koristimo te prilike, kao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio rečeno o tokom mjesec Ramazan, on se probudio sebe, probudio svoje porodica i trošio na Božjem putu kao vjetar i dobro djela bio toliko snažna kao vjetar buši. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio dobro djela. Neka Allah nama tako uputi da koristimo ove prilike, da radimo dobro djela i kada prođe u mjesec Ramazan, mi dobimo taj Božje boja i taj boja onda postane kao dio naš život i da dalje nastavimo da radimo ovo dobro djela. Neka Allah nama tako uputi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.